Bosansko-hercegovačka prehrambena industrija Klas d.d. Sarajevo postigla je rekordnu prodaju brašna u posljednjih 5 godina, dosegavši mjesečnu proizvodnju od 6.000 tona. Pozitivan trend i uspješan povratak na tržište, praćen povećanjem proizvodnje i prodaje brašna, zabilježen je već 2014. godine, to jeste u godini akvizicije Klasa, kada je realizacija pšeničnog brašna povećana za 90% u odnosu na 2013. godinu, to jest prije kupovine kompanije Klas od strane AS Group. Odličnoj prodaji Klasovog brašna uz ponajbolji zlatni puder najviše je doprinijelo brašno tip 500 u pakovanju od 25 kg. Rekordna prodaja brašna u posljednjih 5 godina nije nas iznenadila. Uradili smo redizajn pakovanja brašna tip 525 kg, koji je u ovom segmentu najvažniji Klasov proizvod, a čemu je prethodila produkcija odličnog spota sa Enisom Bešlagićem, doktor za brašno. Do izražaja su došli kvalitet brašna koje se melje od posebno biranih sorti pšenice u mlinu za koje kažu da je najbolji u ovom dijelu Evrope, ali i snaga brenda Klas. Pojačali smo također kanale distribucije i prodaje, a najvećim dijelom možemo biti zahvalni domaćim kupcima i potrošačima čije reakcije su vrlo pozitivne i koji i na ovaj način žele pokazati koliko im je stalo do kupovine domaćih kvalitetnih brendova kao što je Klasovo brašno, pojašnjava Rusmir Hrvić, direktor kompanije Klas d.d. Sarajevo. Klasovo brašno se proizvodi od najboljih sorti pšenice i posebno je prilagođeno za razvijanje tijesta, te jela i peciva od naših podneblja kao što su pite, pogače i domaći kolači. Prerada pšenice odvija se u najvećem i najsavremenijem mlinu u jugoistočnoj Evropi, čiji je kapacitet 450 tona dnevno. Kompletan proizvodni proces je automatiziran i ni u jednom trenutku pšenica potrebna za proizvodnju ne izlaže se rizicima koji bi mogli narušiti njen tehnološki i zdravstveni kvalitet. Klas spada među ponajbolje bosansko-hercegovačke brendove uopće sa tradicijom od 113 godina uspješnog poslovanja u prehrambenoj industriji, a savremenom tehnologijom, sistemom za kontrolu sigurnosti hrane te velikim pekarskim znanjem i kvalitetom proizvoda višestruko nagrađivanih širom svijeta. Kvalitet Klasovih proizvoda potvrđen je i certifikatima kao što su ISO 9001 2000, HACCP, ISO 14001 2005 i Halal. Od februara prošle godine Klas je dio AS grupacije koja zapošljava 3000 radnika i u okviru koje uz Klas d.d. Sarajevo posluju kompanije AS d.o. Jelah, Vispak d.d. Visoko, Oaza Tešanj, Sprint d.d. Sarajevo, Mlin i pekara Ljubače Tuzla, Napredak d.d. Tešanj, Fortitudo d.o. Travnik, Vemal d.d. Tešanj.